Idemo sad u šetnju srpskom. Nakon izjava predstavnika bošnjačkih udruženja iz proteklog rata da su zločinci zarobljeni srpski borci, žrtve masakra u Boderištu, a ne trojica nedavno uhapšenih i osumnjičenih za taj zločin, reagovalo je udruženje porodica poginulih boraca Vojske Republike Srpske. Ogorčeni smo na ponašanje bošnjačkih udruženja, a uvereni da će tužilaštvo i sud raditi po zakonu, poručili su sa konferencije za novinare. Sramne su i licemjerne tvrdnje i saopštenja za javnost koordinacije bošnjačkih ratnih udruženja da su uhapšena trojica pripadnika takozvane armije BiH osumnjičena za učešće u zločinu na 13 zarobljenih srpskih boraca 8. marta 1993. u Boderištu kod Brčkog žrtve, a masakrirani zarobljenici zločinci, rečeno je na konferenciji za novinare lokalnog udruženja porodica poginulih boraca. Svi oni dobro znaju. I posle tog hapšenja muslimani su mi dolazili, zvali me i doslovce mi rekli: mi svi znamo šta se desilo tamo i na koji način su ti ljudi ubijeni. To je sramota, ali vidite kako su oni reagovali. U Boderištu se desio stravičan zločin na 13 Grbavičana koji je teško i zamisliti. Zarobljenici su ubijeni i masakrirani na najsvirepiji način, o čemu postoji obimna dokumentacija, a živa su i sjećanja rodbine i komšija. Oni su zarobljeni, mučki odvedeni, mučki pobijeni, vraćali ih sa osječenim glavama, povadeni očiju, čak su jezike sjekli ljudima. Sve sam i vidio kada su razmjenjivati u bolnici u Mrtvari. Uglavnom svi su došli masakrirani i danas dan je selo zbog toga zavijeno u crno. Nažalost, bošnjačka udruženja u Brčkom su na vrlo grub način, rugajući se istini o ovom stravičnom zločinu, poslala jasnu poruku Srbima, rečeno je na konferenciji za novinare. Na ovakav način, na ovakav bezobrazluk, reakciju da ljudi koji su počinili takav zločin se proglašavaju herojima, da ih dočeka 100 ljudi pred sudom i tako dalje, prosto ne mogu da vjerujem da ćemo mi ikada više biti normalni ljudi, da ćemo normalno moći živjeti jedni pored drugih. Podsjećamo, Admir Izvanović, zvani Talon, Smail Omerović i Jasmin Huskanović su uhapšeni 12. maja ove godine i optuženi za učešće u ratnom zločinu u Boderištu, a odlukom Osnovnog suda u Brčkom pušteni su da se